U subotu 18. maja u Tuzli biciklistički klub Zmaj od Bosne organizuje 29. memorialnu biciklističku trku Tuzla 25. maj, pokrovitelj događaja je grad Tuzla. O detaljima će nas upoznati Hajrudin Trle, trener u ovom klubu. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama, vašim slušalcima i gledalcima i zahvaljujem se na saradnji RTV sednici našoj. Evo, gospodine Trle, da li nam je sve spremno za ovaj vikend? Vjerujem da ste imali mnogo posla oko priprema. Kad je u pitanju ovaj događaj u našem gradu, mi iz biciklističkog kluba Zmaj od Bosne dali smo sve osobe da to pripremimo. Već na prije par dana mi smo, što bi se reklo, mogli da startamo trku, tako da smo evo do detalja sve uradili, sve je spremno, a sutrašnju taj već pojedini takmičari dolaze u naš grad na spavanje tu, tako da sutra... Sutra je dan D. Tako je. Koliko ove godine imate prijavljenih ekipa, odakle se dolaze takmičari? Mi ove godine u sklopu ove naše biciklističke trke Tuzla 25. maj vozimo državno prvenstvo gdje se primi na hronometar. Tako da ove godine će samo biti takmičari iz Bosne i Hercegovine. Što znači, mi imamo već prijavljene takmičare od Foče ili do Dervente, Bihaća, Bijeljine. Tako da baš iz cijele Bosne i Hercegovine imamo goste i takmičare. Imamo prijavljene do sad 27 timova, što znači da će tu biti između 70 i 100 takmičara u svim disciplinama koje se vozi za državno prvenstvo, što znači i muški i ženski. Koje su tu kategorije? Evo? Kategorije su mlađi kadeti, kadeti, juniori, U23, elita, mastersi, A, B, C i D. Što znači da smo pokrili sve kategorije. Čak ima prijavljeni neki amatera koji su licencirani, pa ćemo vidjeti sutra sa našim komesarom da i njih uvrstimo, da i oni voze tu trku. Imamo mi i u klubu našu jednu djevojčicu koja je 11 godina i ona će to da vozi sutra trku. Da. Kada je ovo zvanični start utrke, koja je ruta kojom će se takmičari kretati, da i to kažemo i najavimo, evo, upozorimo sve učesnike u saobraćaju? Sutra je polazak ispred pozorišta, ispred Sidnje kafića, na kapiju idemo položiti cvijeće i vijence. S kapije se vraćamo ponovo tu, okupljamo se i u zatvorenoj vožnji prolazimo kroz grad do Aleje mladosti. Na Aleji mladosti ćemo položiti isto cvijeće i vijence. I sa Aleje mladosti isto tako u zatvorenoj vožnji idemo preko Brčanske malte do Raskrsnice prema Tetimi, gore Seki se to mjesto zove, između Doknja i Tetimi. Tu će biti okupljanje i tu će biti taj zvaničan start tog kronometra koji će se voziti pojedinačno i on se vozi i završava gore na vrhu Tetimi. Tako da će sutra taj dio puta od 12 do 2 biti zatvoren za sav saobraćaj. Tu će samo sutra da budu biciklisti. Pa bi ovom prilikom pozvao sve ove mještane koji gore imaju obavezu neku da odu, dođu, gore žive, da im zamolimo da u tom periodu između 12 i 2 ne izlaze na cestu, da ne bi ugrozili nekog od biciklista. Iako ćemo imati jako policijsko obezbeđenje i motoklub Tuzla je tu uvijek s nama, tako da ćemo sutra mi imati tu naše jako obezbeđenje, ali ne možemo nikad predvidjeti izvorišta nekog, da li će neko izaći ili neće. To su sve do građana. Zato kažem, molim ovom prilikom sve učesnike u saobraćaju da na ovom dijelu puta gdje se mi sutra budemo kretali, malo strpljenja, malo pažnje prema nama i to je biciklizam. Da. Koliko su zapravo ovo staze izazovne za ovu trku, to je ta trasa kojom se vozi? Pa ovo je baš izuzetno teška disciplina, to se vozi pojedinačno, to je brski hronometar i ta staza otprilike je dosta teška, pogotovo zahtjevna gore, pri kraju zadnja 2 km se težak uspon, tako da će tu sutra svi ovi takmičari da pokušaju da pobjede i da obore svoje rekorde na toj stazi. Da. Tako da mi puno očekujemo, što bi se reklo, od naših takmičara prije svega. Kakva su očekivanja? Pa iskreno da budem, mi posvećujemo sad pažnju najviše u Bicikličkom klubu Zmaj mladim.
Imamo tu djevojčicu, rekao sam već, koja se zove Iris, u njoj je 11 godina, imamo Semra koji je jedan od najboljih kadeta, imamo Ermina, Ismira, Emira, tako da su nam ti kadeti prioritet odnosno na ove ostale kategorije, veterani, masters, seniori i sve ostalo. Mi posvećujemo pažnju mlade i mi ulažemo sve u mlade. Da. Jer oni su budućnost. Tako je. Ove godine imate, je li tako, podršku i grada Tuze i ostali pa? Pa da vam kažem iskreno, ove godine smo podršku konkretno jedino imali od grada Tuzle i od naših par sponzora koji, ako smijem, ja bi pomenuo. A na moju žalost, naši giganti, što bi ih nazvali pojedini ljudi, ja bih ih nazvao sramni giganti, nisu podržali ovu manifestaciju. Tako da sam razočaran da mi u gradu Tuzlu našoj dajemo tolike pare i ulažemo u te gigante, a oni ne uzvraćaju ni 0,1% ovom gradu koliko im grad daje. Tako da sam razočaran, ali eto, zahvaljujući gradu Tuzli i par ovih mojih prijatelja, što bi se reklo, koji imaju firme, oni su nešto podržali i tako da ćemo mi uspjeti u svojoj namjeri. Moja porodica i ispašta tu najviše. Da. Vi evo nekako tu misiju imate sve ove godine da održite tu biciklističku trku Tuzla 25. maj. Znamo svima šta za nas u Tuzli znači taj datum. Evo, vjerujem da vam nije lako, treba dosta sredstava, ali evo onako vi lično, na šta ste najponosniji kad je u pitanju ova trka? Pa iskreno da budem, ta radost moja se ne može opisati kad se završi trka, kad bude sve, kad uspije. U tom momentu sam ja sigurno najsretnija osoba na svijetu i najponosnija osoba na svijetu. Jer meni je najbitnije da trka prođe bezbjedno, da nema problema nikakvi, da ne daj Bože da koja doživi kakav problem, a što se tiče tog ponosa i sreće, ja evo 39 godina to guram i rekao sam sam sebi, najvjerojatnije, evo javno ću reći danas ovdje, da ako budem živ i zdrav, pokušat ću na godinu da napravim, pošto je 30. Možemo nazvati to jubilarna, ali to nije naš jubilej, jer znamo u povod čega se ta trka organizuje u ovom gradu i pravi i najstarija je sportska manifestacija u državi i prva međunarodna manifestacija u državi. 96. godine Hajrudin Trle je doveo ovdje strance na kapiju koji su položili cvijeće i vijence. 97. godine Hajrudin Trle je doveo Srbe koji su položili cvijeće i vijence, koji su odali dužnu počast, što bi se reklo, to je našoj omladini, našem stradanju. Ali na moju žalost, grad Tuzla ne može sam isfinansirati ovu manifestaciju, bez obzira na sve. Grad Tuzla je opterećen jer previše ima i manifestacija, previše ima i sportskih klubova i previše svi traže, a ne vraćaju gradu puno. Na moju žalost, ti giganti tuzlanski, mene je jučer pogodila jedna poruka, ne bih je mogao sad, želim da pominjem osobu, ali toliko me pogodila ta poruka da mi je odbio da podrži trku sa običnim sendvićima. Kućite više. Mene je stijed i sramota bude kad ja moram dočekati te ljude koji mene dočekaju perfektno, gdje god odim na ovakav način ovdje u mom gradu. A znamo svi u povod čega je trka, tako da me srce boli. Ja ne spavam danima kad je ova trka u pitanju, pogotovo pred ovaj mjesec dana. Tako da, nije vam lako, tako da stvarno sam odlučio na godinu, ako uspijem, ako budem živ i zdrav, da pokušam. Moja porodica i ja. Jel onda obustavljate nakon sljedećeg? Pa mislim da ću morat to nešto uraditi, ću morat pokušati da vidim sa čelnim ljudima iz grada Tuzle i ovim porodicama i organizacijom to ima 25. maj, da vidim s tim ljudima ako mogu nešto da mi pomognu oko toga, ako ne mogu, mislim da na moju žalost. Se nadamo da se to neće desiti, da će evo i ovaj razgovor doprinijeti da se ima sluha za ovo što vi radite, pogotovo što se zna sa kojim ciljem i svrhom se radi. Jednostavno, Tuzla trka 25. maj, dobro poznat datum svima. Vama stvarno, evo, hvala u ime svih nas što vi radite. Ja moram da reknem još ovo. Mene je u zadnjih par godina, vjeruješ li, stid
otići tim pojedinim mojim prijateljima koji kontinuitetu podržavaju. I ispada sad kod pojedini ljudi, malte ne da ja dolazim da tražim po sebi, a Herodinu Trletu i mojoj porodici, hvala dragom Allahu i Bogu, ne treba ništa, ali mi treba da dočekam te da ljude. Da budete dobar domaćin. Da dočekam te ljude i zato imam moju porodicu, imam moje sestriće i bratiće koji mi pomažu. Pogotovo imamo gore, hvala Bogu, mi dočekam. Hvala vam, Hajrudine. Evo, nadamo se zaista da nećete stati na 30. Trci za iduću godinu, da ćete uspjeti iznaći neko rješenje, ali evo, neka jednostavno možda, evo, već ste uputili poruke vezano za ovu temu. Nadamo se da će svi koji trebaju imati sluha za ovo što vi radite. I vama hvala što radite to što radite. I evo, šta da vam kažem, osim da vam želim sutra puno sreće, od RTV 7 naravno uvijek ćete imati podršku za vaš rad. Pa jedina satisfakcija nam je ovaj medij, pogotovo vaši i ostali mediji koji nas podržavaju, ali što se rekla, ja ću biti sutra najvjerojatnije jedna od sretnijih osoba i to mi je najbitnije. A ostalo ovo pokušat ćemo da prevazilazimo ove probleme, ako bude se moglo, ako ne može, šta ćemo, ne možemo se ubiti. Idemo dalje. Tako je. Hvala vam mnogo i sretno sutra. Hvala vam. Poštovani gledalci i slušalci, naš gost bio je gospodin Hajrudin Trle, trener u biciklističkom klubu Zmaj od Bosne.